pokaznom vježbom pripadnici specijalne jedinice MUP-a Republike Srpske dokazali su da su spremni za zbrinjavanje i evakuaciju teško povrijeđenih lica. Specijalci MUP-a Srpske prošli su obuku instruktora tima za civilno-vojnu podršku Američke ambasade u BiH. Direktor policije Republike Srpske Gojko Vasić kaže da su građani Srpske bezbjedni, ali rizik su i dalje lica iz arapskih zemalja koja su nakon rata dobila državljanstvo BiH. Bezbjednost u BiH komentarisao je i Charles Bent, direktor Kancelarije međunarodnog programa pomoći u kriminalističkoj obuci Ministarstva pravde SAD-a. Mislim da su ti ljudi puno veća opasnost za pojedine zapadnoevropske zemlje nego za Bosnu i Hercegovinu, obzirom da Bosnu i Hercegovinu doživljavaju kao bazu i ne žele da tu izazivanjem incidenata dovedu i međunarodnu zajednicu. Trebate pogledati oko sebe, odnosno situaciju u svijetu danas i odgovor će vam se sam.